insana imenom i prezimenom, koji je bio ugledni imam u Kuvajtu i koji je u zadnjem ratu u Afganistanu, kada je bio, prodao svoju kuću i otišao u džihad u Afganistan. Što kaže u hadisu, otišao sa životom i sa imetkom na Allahovom putu. Nema više. Jer učenjaci kažu, 6 stepena je žrtvovanja na Allahovom putu. 6 stepena, nema više. Ovaj čovjek je otišao na najvišem stepenu. Prvi stepen, Allah spominje u 111. ajetu sure Teube kada kaže inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Allah je otkupio od vjernika njihove živote i njihove imetke u zamjenu za džennet. Skupina ljudi koja je Allahu ponudila trgovinu. I rekli Allahu, mi imamo živote, imamo imetke, nudimo to dvoje u zamjenu za džennet. Šta kaže Allah? Kaže u kraju ajeta 111. sure Teube fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'tum bih. Radujte se trgovinom koju ste sklopili sa Allahom. Čista trgovina. To dvoje u zamjenu za džennet. I preselili i dobili ono što su tražili. Mi želimo džennet tako. Šta mi nudimo? To je pitanje veliko. Čime mi želimo steći Allahovo zadovoljstvo da uđemo u džennet? Koja su to djela? Da li smo mi na stepenu ovih ljudi koji spremno daju svoje metke, svoje živote na Allahom putu? Ja mislim da nismo. Da ima nas na drugom stepenu. Kaže, drugi stepen je stepen na kojem ljudi su spremni da daju svoje živote. Nema para čovjek. Ali ima život. Kaže, daću život za islam. Isto tu teško mi možemo u taj kontekst. Treći stepen, kaže, čovjek nije na stepen da da svoj život, ali može da svoj imetak. Imam imetak. Daću sve što ima da imetka. I tu smo mi, da kažem, ima nas tu, dobro je to, ali nismo mi tu na nekom velikom levelu. Ima nas tu, koji namazu nas ima i učenju Kur'ana, ali nije to nešto čim se mogu reći, to je dovoljno. Kaže, četvrti stepen, ne može dati ni metak ni život, ne može dati ni život, ne može dati ni metak. Kaže, četvrti stepen jeste, kaže, da čovjek pomaže svojim tijelom. Bilo koji projekat, zna zida do zida. Treba istovariti stovari, treba punit ponese, treba doći, dati savjet, dođe do savjet. Znači, konstruktivno učestvuje u radu džemata, ne daje pare, nema, ali to je njegov doprinos. Koji je to četvrti stepen pomaganja vjeri. Peti stepen kada je pomaganja vjeri, kaže, jeste, ne može ga dovesti, ali lijep savjet, lijepe riječi. Vidi, ljude rade i da im kaže, Allah vas pomogu. To, braćo, ustrajte, to je hajer, vi ste zaslužni za ovo što smo napravili, vi ste vakavan čast, vi ste ponos našeg grada i tako dalje. Znači, postiče ih. Što smo munafici radili, pa sam nikad je salam. Suprotno toga. Oni kad vidjeli muslimane da rade, da idu po saplaznikom u džihad, da udjeljuju, govorili im u svenomašiš ako budeš udjeljivo. Poginut ćeš ako odeš u rat. Znači, ono što su oni radili, djelom se pokušali da odgovori. Nažalost, to rade neki ljudi danas. Ona, ne mogu da stignu ni ovaj stepen, ovaj broj 5, a to je da pomogne riječima. Nekad kad vidi da neko radi, traži mane. I ističe mane. Iako zna unutar sebe da ima više hajra nego zla. A rekli smo danas da mnoge stvari u našim životima, sve stvari u našim životima, se sastoje od dobra i od zla. I u 219. ajetu sure Bekare, Allah kaže, jes'alunake anil hamri wal maisir. Pitaju te o alkoholu i kocki. Kaže Allah, kul fihima ithmun kebirun o manafiu lin nas. Reci, u njima dvoma, u alkoholu i kocki, se nalazi veliki grijeh i korist ljudima. Pazite, Allah govori o alkoholu i o kocki. I kaže da se u te dvije stvari nalazi korist ljudima. I onda Allah kaže, obrazložava nam zašto je zabranio alkohol i kocku. Kaže, wa ismuhuma ekberu min nefaihima, njihova grijeh je veći od njihove koristi, zato su haram. Znači, sam alkohol nije 100% negativan. I sama kocka nije 100% negativna. Allah kaže da njima ima neke fajde.
Ali Allah kaže, ja sam to zabranio zato što je šteta veća od koristi. Kad mene pitaju za nekog od vas, vas za mene, ti dođeš, pogledaš moja dobra djela i moja loša djela. Vidiš čega ima više. Da pravedno svjedočiš, kažeš, ovo što ja znam, da čovjek ima kod sebe više dobrih djela, od loših djela je dobar čovjek. Ali nepravedno je da moja djela, loša djela koja postoji, koja nije teško otkriti, samo njih u eter plasiraš kao mediji danas što rade, a sakriješ sva dobra djela. U svakom društvu postoje pojedinci i skupine koji se trude i rade i griješe, a postoje pojedinci koji te griješke čekaju da ih istaknu. I na taj način, taj hajr koji se događa da ga ugase, da ga otežaju, da ljudima onaj ugled ubiju, da im udari na čast, a znaju da je to nepravedno. To je nepravedno. Allahu, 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 Allah, Allah.